Vaš motor troši ulje i mislite da je to normalno za stariji auto. Upravo činite pogrešku koja vas može koštati od 1000 do 2500 eura, jer pravi uzrok izgaranja ulja nije tamo gdje svi traže. Mehaničari godinama govore o istrošenim klipnim prstenovima i u 90% slučajeva griješe. Danas ću vam pokazati metodu koju primjenjuju najbolji japanski mehaničari više od 30 godina. Metodu koja omogućuje popravak izgaranja ulja bez otvaranja motora, bez rastavljanja, bez trošenja bogatstva. Ostanite do kraja, jer u posljednjem koraku otkriću jedan detalj koji većina mehaničara namjerno prešućuje, jer kad bi svi to znali, polovica servisa izgubila bi klijente. Prije nego što počnete, 3 brza dijagnostička testa koja morate napraviti. Ako ih preskočite, sve ostalo nema smisla. 3 brza testa prije početka. Prvi test, kompresija. Kupite ili posudite kompresor za mjerenje kompresije. Izmjerite kompresiju na svakom cilindru. Ako se rezultati između cilindara razlikuju za više od 10%, imate mehanički problem. Ova metoda možda neće biti dovoljna. Ako je kompresija ujednačena i bliska tvorničkim vrijednostima, vi ste odličan kandidat za ovu proceduru. Drugi test, boja dima. Plavi dim iz ispušne cijevi pri hladnom startu ili pri ubrzavanju klasičan je znak izgaranja ulja kroz karike. Bijeli dim znači problem s rashladnim sustavom ili brtvom glave, sasvim drugačiji problem. Crni dim znači previše goriva. Pobrinite se da imate plavi dim. Treći test, potrošnja ulja. Provjerite koliko točno ulja nestaje na 1000 km. Ako nestaje pola litre ili manje, to je u normalnim granicama za mnoge moderne motore. Ako nestaje litra ili više, imate stvaran problem. Ako nestaje 2 litre ili više na 1000 km, ova metoda je za vas apsolutno ključna. Testovi obavljeni, počinjemo. Čišćenje sustava ventilacije kućišta radilice, PCV. Većina vozača nikad za to nije čula, a upravo ovdje najčešće počinje problem s izgaranjem ulja. PCV, pozitivna ventilacija kućišta radilice, sustav je koji uklanja plinove napuhavanja iz kućišta radilice i vraća ih natrag u usisni razvodnik. Zvuči tehnički. U praksi se radi o jednom ventilu i nekoliko gumenih crijeva koja se mogu zamijeniti za 2 do 8 eura. Evo što većina vozača ne razumije. Kad PCV ventil radi ispravno, tlak u kućištu radilice je stabilan. Kad je ventil začepljen ili oštećen, tlak raste. Ulje pod tlakom traži izlaz. Svaki zezar, svaku brtvicu, svaki presjek i pronalazi ga ravno u komore za izgaranje. Ali postoji i gori scenarij. Ako je PCV ventil stalno otvoren, stvara preveliki podtlak u kućištu radilice. Taj podtlak doslovno usisava ulje u motor poput usisavača. Provjera traje 3 minute. Pronađite PCV ventil. Obično sjedi na poklopcu ventila ili u njegovoj blizini. Odvojite ga, protresite ga. Trebao bi zveckati, to je kuglica ili membrana unutra. Ako ne zvecka, blokiran je. Ako zvecka previše labavo i ne osjećate nikakav otpor, otvoren je. Provjerite i crijeva. Guma se s godinama stvrdnjava, puca, kruni. Tražite pukotine pri spojevima, jer tamo najčešće počinju. Provjerite i gumene prolaze, one male prstenove kroz koje prolaze crijeva. Stvrdnjeli ili puknuti prolazi stvaraju mikroskopske netjesnoće kroz koje ulje isparava u razvodnik. Cijena popravka. PCV ventil košta 2 do 8 eura ovisno o modelu. Crijeva i gumeni prolazi, još 3 do 7 eura. Ukupno maksimalno 15 eura i sat rada. Za usporedbu, dijagnoza, istrošeni klipni prstenovi, u servisu i zamjena je trošak reda veličine 800 do 2000 eura. Zamijenite PCV ventil i sva sumnjiva crijeva prije nego što nastavite. Čak i ako izgledaju dobro, pri takvoj cijeni nije vrijedno riskirati. Ali pažnja, čak i s novim PCV ventilom i svježim crijevima motor može i dalje gorjeti ulje kao lud. Zato vam treba sljedeći korak. Ispiranje motora i priprema sustava. Ovaj korak se često preskače i upravo zato mnogi ne postižu potpune rezultate ovom metodom. Zamislite to kao pripremu temelja prije bojanja zida. Možete nanositi najskuplji proizvod na svijetu, ako površina nije čista, ništa neće funkcionirati. Donji dio motora, kućište radilice, donji dijelovi žljebova klipa, kroz godine nakuplja mulj, laki i meki ugljik. Ti naslagi blokiraju uljanice. Uljanica ima zadatak strugnuti ulje sa stjenki cilindra i vraćati ga natrag u karter. Ako je blokirana, ne može raditi. Ulje ostaje na stjenci, ulazi u komoru za izgaranje. I upravo to vidite kao plavi dim. Kako provesti ispiranje? Trebate preparat za ispiranje motora. U Hrvatskoj su dostupni preparati marki kao što su Liu i Moli, Manol ili duplove YNNS. Koštaju od 4 do 8 eura po pakiranju. Ako vam je važan budžet, mala količina dizelskog goriva,
2 supene žlice na litru motornog ulja. Može obaviti sličnu funkciju, ali koristite ga oprezno. Postupak je sljedeći. Ulijte preparat u trenutno motorno ulje. Pokrenite motor i ostavite na praznom hodu 10 do 15 minuta. Ne krećite vozilom, ne podižite okretaje. Preparat treba vremena da otopi naslage u donjim žljebovima klipa. Nakon isteka vremena, ispustite ulje zajedno s preparatom. Vidjet ćete koliko je tamno to ulje. To su naslage koje su bile u vašem motoru. Sada ugradite novi filtr ulja i ulijte najjeftiniji mineralni olej koji nađete. To nije ciljno ulje, to je ulje za ispiranje. Pokrenite motor na nekoliko minuta. Ispustite to ulje. Time uklanjate ostatke preparata i razrahljene naslage koje su ostale u uljnim kanalima. Vidite što ste upravo napravili. Pripremili ste čisto okruženje za najvažniji korak ove metode. Vrijeme za ono što stvarno mijenja sve. Korak 3. Namakanje klipova. Ovo je srce cijele procedure. Ako je izgaranje ulja uzrokovano zaglavljivanjem karika, a u velikoj većini slučajeva upravo jest, ovaj korak će ih osloboditi. Razumijete li problem mehanički? Uljanica sjedi u žljebu klipa. Kad motor radi godinama, u tom žljebu nakuplja se stvrdnuta čađa, lak i naslage. Karika prestaje se pomicati u žljebu. Umjesto da pritišće na stjenku cilindra, sjedi nepomično. Ulje prolazi pored nje bez otpora, ravno u komoru za izgaranje. I upravo to vidite kao plavi dim. Nijedan olej, nijedan dodatak gorivu, nijedan čarobni preparat koji se ulijeva u rezervoar neće tamo stići učinkovito. Postoji samo jedan put, kroz otvore nakon svječica. Evo točne procedure. Odvijte sve svječice. Sada je svaki cilindar otvoren. Okrenite motor ručno pomoću nasadnog ključa na viku koljenastog vratila, tako da se svaki klip nađe na pola puta, ni gore ni dolje. U tom položaju razmak između klipa i stjenke je najveći, a otapalo će imati najbolji kontakt s karikama. U svaki cilindar ulijte 30 do 50 ml otapala. U Hrvatskoj je dobro dostupan B12 Chemtol ili Liui Moly Top 9. Možete koristiti i aceton s primjesom motornog ulja u omjeru 3:1, stari japanski petant koji i dalje odlično funkcionira. Svječice labavo odvijte natrag, ne do kraja. To usporava isparavanje i dopušta otapalu da dulje radi. I sada, vrijeme. Minimalno vrijeme namakanja je 12 sati. Bolje rezultate postiže nakon 24 do 48 sati. U teškim slučajevima možete ostaviti otapalo 72 sata. Svakih 8 do 12 sati okrenite motor ručno za četvrtinu okretaja. Pokret klipa prenosi otapalo na nova područja žljebova karika. Ako se nakon nekoliko sati razina tekućine u cilindru snizi, to je dobar znak. Otapalo prodire kroz karike, točno istim putem kojim je ranije curilo ulje. Sada najvažniji sigurnosni korak o kojemu nitko ne govori izravno. Prije pokretanja motora uvijek odvijte svječice ponovo. Postavite krpice na otvore. Isključite paljenje ili odspojite pumpu goriva. Okretajte starter nekoliko sekundi. Istisnuti ćete zaostalu tekućinu iz cilindara. Preskakanje ovog koraka znači rizik od hidrauličnog udara koji može saviti klipnjaču u dijeliću sekunde. Zamjena klipnjače košta nekoliko tisuća eura i rastavljen motor. Zavite svječice, pokrenite motor. Nekoliko minuta izlazit će gust dim, bijeli, plavi ili sivi. To je čađa i ostaci otapala koji izgara. Tako treba biti. Neka motor radi na praznom hodu 20 minuta, zatim vozite mirno pola sata. Neposredno nakon te vožnje, zamijenite ulje i filtr. To ulje je sada onečišćeno otapalom i razrahljenim naslagama. Mnogi motori već u ovoj fazi pokazuju dramatično smanjenje izgaranja ulja, ali mi se ovdje ne zaustavljamo. Ispiranje kućišta radilice nakon namakanja. Nakon namakanja klipova vaš je motor prošao dubinsko unutarnje čišćenje. Čađa je razrahljena. Otapalo je proniknulo kroz karike. Ostaci sada sjede u ulju. Ne želite da te nečistoće kruže u motoru tjednima. Ispustite ulje koje ste upravo zamijenili, ono nakon prvog pokretanja po namakanju. Ugradite novi filtr ulja. Ulijte jeftini mineralni olej, opet ulje za ispiranje, ne ciljno. Pokrenite motor i vozite mirno 15 minuta. To će svježem ulju omogućiti da dosegne svuda i sa sobom ponese ostatke naslaga i otapala. Nakon te kratke vožnje, ispustite ulje po posljednji put prije završne faze. Što ste upravo postigli? Karike su čišće nego godinama. Karter je čist, uljni kanali su prohodni. Motor je spreman za završne korake. Čišćenje usisnog sustava i komore za izgaranje. Čak i ako su karike već slobodne i čiste, postoji još jedno mjesto gdje naslage mogu uzrokovati da se problem vrati. Usisni sustav i komora za izgaranje. S vremenom se na usisnim ventilima,
krunicama klipova i stjenkama komore za izgaranje talože ugljik. Ti naslage stvaraju vruće točke. Vruće točke ubrzavaju razgradnju ulja. Razgrađeno ulje ostavlja više naslaga. Krug se zatvara, karike će se za nekoliko godina opet zaglaviti. Ovaj korak posebno je važan u motorima s izravnim ubrizgavanjem goriva, GDI, TSI, TFSI, TDI. U tim konstrukcijama gorivo ne protječe kroz usisne ventile kao u starijim motorima, pa ih prirodno ne ispire. Naslage se nakupljaju znatno brže. Postupak čišćenja usisnog sustava. Pokrenite motor i održavajte okretaje na razini 2000 u minuti. Kroz crijevo potlaka, najbolje crijevo servokočnice, polako unosite sprej za čišćenje usisnog razvodnika. Idite polako. Ako unesete previše odjednom, motor može ugasnuti ili dobiti preveliki šok. Kad unesete dovoljno, ugasite motor. Ostavite 10 do 15 minuta. Preparat omekšava i odvaja ugljične naslage. Pokrenite ponovo. Biće puno dima iz ispušne cijevi. Gusti, sivi ili crni dim, to čađa napušta motor. Tako treba izgledati. Vozite mirno 20 minuta da se sve izgori. Rezultat? Motor bolje diše. Komore za izgaranje su čišće. Vruće točke su nestale. Ciljno ulje i zaštita karika. U ovoj fazi vaš motor je u najboljoj kondiciji godinama. Sada to morate održati. Ugradite novi filtr ulja, ovaj put ciljni, dobre kvalitete. Napunite motor potpuno sintetičkim uljem viskoznosti preporučene od strane proizvođača. Ne eksperimentirajte s gustim uljem. To je mit da gušće ulje brtvi karike. U stvarnosti gušće ulje sporije dopire do gornjih dijelova motora pri hladnom startu i brže se razgrađuje pod utjecajem temperature. Ne znate kakvu viskoznost odabrati? Provjerite pločicu ispod ili u uputama za upotrebu. Proizvođač je testirao motor 1000 sati, njegova je preporuka optimalna. Neki mehaničari u ovoj fazi dodaju u ulje mali detergentni dodatak ili preparat za potporu čišćenja karika. To je opcionalno, ali može pomoći u uklanjanju mikroskopskih ostataka naslaga koji su razrahlili se pri namakanju. Sada vozite normalno. Nakon 800 do 1000 km napravite još jednu izmjenu ulja i filtera. Motor može neko vrijeme oslobađati minimalne količine razrahljene čađe. Ta posljednja izmjena je apsolutno završno čišćenje. Nakon te izmjene vaš motor radi na potpuno čistom ulju u čistom okruženju. Dugotrajna zaštita i prevencija. Ako je ova metoda funkcionirala, a statistički će funkcionirati u velikoj većini slučajeva zaglavljivanja karika, možete se osjećati kao da se dogodilo čudo. Izgaranje ulja nestaje, dim nestaje, motor radi glatkije, ali evo istine koju proizvođači ulja radije ne bi vam rekli. Ugljik koji je zaglavljivao karike, vratit će se, ako ne promijenite navike koje su ga stvorile. Što morate promijeniti? Kvaliteta ulja je apsolutna osnova. Koristite samo potpuno sintetičko ulje koje zadovoljava specifikacije proizvođača. Sintetičko ulje bolje se opire termičkoj razgradnji i ostavlja manje naslaga. Ta jedna promjena sama po sebi radikalno smanjuje rizik ponovnog zaglavljivanja. Frekvencija izmjena ulja ima ogroman značaj. Čak i ako na etiketi piše svakih 15.000 km ili svakih 20.000 km. U motoru koji je već imao problem s naslagama, skratite interval na 7.000 ili maksimalno 10.000 km. Staro ulje razgrađuje se i ostavlja laki mulj u žljebovima klipa. Izbjegavajte stalna kratka putovanja. Kad motor nikad ne dostiže punu radnu temperaturu, voda i gorivo kondenziraju se u ulju, pretvaraju se u mulj. Mulj se taloži u žljebovima karika. Kad god možete, vozite dulja putovanja koja zagrijavaju motor do pune temperature najmanje 15 minuta. PCV sustav, provjeravajte ga redovito. Sjećate se prvog koraka, to nije bila slučajna polazna točka. PCV sustav jedan je od glavnih uzroka povratka problema. Provjeravajte ventil i crijeva najmanje jednom godišnje ili pri svakom servisu. Preventivno namakanje klipova. Najbolji japanski mehaničari preporučuju ponavljanje laganog namakanja svakih 40 do 60 tisuća km kao preventivnu mjeru, prije nego naslage stignu zaglaviti karike ponovo. To su 3 sata rada jednom na nekoliko godina umjesto rastavljenog motora. Što realistično možete očekivati? Sada konkretni brojevi. Ako je izgaranje ulja uzrokovano zaglavljivanjem karika, a to je najčešći uzrok u motorima bez mehaničkih oštećenja, rezultati ove metode mogu biti spektakularni. Motor koji je trošio litru ulja na 1000 km može pasti na praktički nulti gubitak između izmjena. Motor koji je trošio 2 litre na 1000 km može pasti na 200 do 300 ml. U mnogim slučajevima ulje prestaje nestajati na toliko primjetan način da se može mjeriti tek nakon punog intervala izmjene. Možete primijetiti i druga poboljšanja. Motor radi tiše, hladni start je bolji, ubrzavanje je osjetljivije. U nekim slučajevima kompresija se blago povećava, karike bolje brtevelje cilindre kad čađa više nije na putu. Potrošnja goriva pada jer motor učinkovitije sagorijeva smjesu. Ali budimo iskreni, ova metoda ima granice.
kada ova metoda neće funkcionirati. Postoje situacije u kojima nikakvo kemijsko čišćenje neće pomoći. I važno je da to znate prije početka procedure. Izgrebane stjenke cilindara. Ako je metal mehanički oštećen, izgreban, izlizan, ulje će prodirati u komoru za izgaranje bez obzira na stanje karika. Nijedno otapalo ne može popraviti metal. Slomljene ili oštećene karike. Puknuta karika ili oštećeni žljeb klipa zahtijevaju mehaničku zamjenu. Nema drugog puta. Jako istrošene karike. U motorima s vrlo velikom kilometražom, iznad 300.000 km bez redovitog servisa, karike mogu biti jednostavno pretanke da bi dobro brtvilile cilindre. Metal je izgubio elastičnost. Vrlo niska kompresija. Ako mjerenja kompresije pokazuju vrijednosti daleko od tvorničkih ili velike razlike između cilindara, to je signal mehaničke istrošenosti, nezaglavljivanja karika. Motor koji je dugo radio bez ulja. Ako je motor ikad bio pokrenut s kritično niskim razinom ulja, ležajevi, bregasta osovina i cilindri mogu imati trajna oštećenja. Čišćenje to ne može poništiti. Upravo zato je test kompresije prije početka procedure neophodan. To je vaša polica osiguranja. Košta 8 do 15 eura u servisu ili možete kupiti vlastiti uređaj za mjerenje kompresije za 10 do 15 eura. Ta informacija vrijedi svaku lipu. Motori koji najbolje reagiraju na ovu metodu. Nisu svi motori jednaki. Neke konstrukcije su podložnije zaglavljivanju karika i istovremeno najbolje reagiraju na ovu proceduru. Motori Volkswagen Audi 1, 4 TSI i 1, 8 TSI. Ove su jedinice poznate po problemima s ugljičnim naslagama na ventilima i užljebovima karika. Izravno ubrizgavanje goriva znači da se usisni ventili ne ispiru gorivom kao u starijim konstrukcijama. Čišćenje usisnog sustava i namakanje klipova daju ovdje odlične rezultate. Motori BMW s turbopunjačem. Automobili BMW, osobito oni s benzinskim motorima 2.0 i 3.0 s turbopunjačem, rade na visokim temperaturama. Visoka temperatura ubrzava razgradnju ulja i stvaranje laka u žljebovima. Metoda namakanja klipova je ovdje iznimno učinkovita. Motori Opel 1.6 i 1.8 benzinski. Starije generacije ovih motora imaju povijest problema s PCV sustavom i zaglavljivanjem karika. Zamjena PCV ventila i namakanje klipova čisto eliminira problem potpuno. Motori Toyota 1ZZ i 2ZZ. Toyota se godinama borila s pritužbama na izgaranje ulja u ovim jedinicama. Problem leži u začepljenim otvorima za odvod ulja iz žljebova karika. Dubinsko namakanje klipova najučinkovitija je metoda bez otvaranja motora. Motori Ford 2.0 EcoBoost. Turbopunjač i visoke temperature recept su za brzo stvaranje naslaga. Redovito čišćenje usisnog sustava i preventivno namakanje klipova svakih 50.000 km je najbolja profilaksa. Dizel motori 2.0 TDI, Volkswagen, Škoda, Seat, Audi. Dizeli s velikom kilometražom redovito razvijaju problem zaglavljivanja karika. Namakanje klipova je ovdje osobito učinkovito zbog vrste naslaga. Meki ugljik iz nepotpunog sagorijevanja dizelskog goriva vrlo dobro reagira na otapala. Rizici i upozorenja, pročitajte prije početka. Ova metoda je sigurna ako je izvedete pravilno. Problemi se pojavljuju kad se preskaču koraci ili žuri. Rizik hidrauličnog udara. Najozbiljnija opasnost. Ako pokrenete motor s tekućinom u cilindrima bez prethodnog istiskivanja starterom pri odbijenim svječicama, savijate klipnjaču u djeliću sekunde. Uvijek, bez iznimke, istiskujte tekućinu prije pokretanja. Kemijska sigurnost. Otapala korištena u ovoj proceduri su zapaljiva i isparavaju intenzivno. Radite na dobro prozračenom mjestu. Ne pušite. Imajte pri ruci nitrilne rukavice i zaštitne naočale. Ne koristite otvoreni plamen u blizini. Gusti dim nakon pokretanja. Nakon prvog pokretanja po namakanju motor može nekoliko minuta producirati gusti dim, bijeli, plavi ili sivi. To je normalno i očekivano. Ne paničarite. Neka motor radi i izađite na mirnu vožnju. Stari motori s teškim habanjem. U motorima zanemarivanim godinama, s velikom kilometražom, ugljične naslage mogu djelomično kompenzirati mehaničko habanje, ispunjavati zazore koji su nastali istrošenošću metala. Uklanjanje tih naslaga može privremeno sniziti kompresiju ili otkriti skriveno habanje. To je rijedak slučaj, ali mogućnost. Rizik za senzore i katalizator. Kod vrlo zanemarivanog motora, velike količine razrahljenih naslaga koje izgara mogu privremeno utjecati na lambda sonde ili katalizator. Nakon nekoliko stotina kilometara vožnje sustav se obično sam pročisti. Nepravilne kemikalije. Ne koristite prekomjerne količine preparata. Više ne znači bolje. Višak otapala razrjeđuje motorno ulje i može oštetiti brtve. Pridržavajte se preporučenih količina. Pravilo je jednostavno. Napravite test kompresije prije početka. Izvedite svaki korak točno i strpljivo. Ne preskočite niti jednu fazu. Ako se toga pridržavate, rizici su minimalni u usporedbi s troškovima remonta motora.
Sada imate kompletnu proceduru koju japanski mehaničari primjenjuju desetljećima. 7 koraka. 0 otvaranja motora. Zatvorite oči i zamislite 2 puta. Prvi, idete u servis, čujete istrošeni klipni prstenovi, treba rastaviti motor i plaćate od 1000 do 2500 eura. Drugi, provedete 48 sati i 20 do 30 eura na preparatima i učinite to sami, a motor se vraća u život. Oba puta počinju na istom mjestu. Od testa kompresije, od PCV ventila vrijednog 2 eura. Većina mehaničara zna za ovu metodu. Malo ih je preporučuje. Sada znate zašto. Ako vam je ovaj materijal otvorio oči na ono što se stvarno događa u vašem motoru i želite saznati više o tajnama koje servisi radije prešućuju, postoji još jedan video koji morate pogledati. Link ćete pronaći gore. Učinite to odmah, dok ga se sjećate.